I danas oblačno vreme u Novom Sadu bez većih padavina, osim u večernjim satima. Jutros je u Novom Sadu izmereno 18 stepeni, a do kraja dana očekuje nas maksimalnih 26. Duva slab vetar promenljivog pravca, vazdušni pritisak značajno snižen. Sutra više oblaka i padavina uz niže temperature. Jači pljuskovi očekuju nas tokom popodnevnih sati. Duvaće slab vetar i dalje promenljivog pravca. Vazdušni pritisak i sutra ispod normale. Prinosi kukuruza, šećerca i boranije su iznad proseka ove godine sa veoma visokim učešćem ekstremne prve klase. U narednom periodu počinje priprema zemljišta za setvu koja je počela u trećoj dekadi avgusta. Trenutno je u toku jesenja setva zimskih lukova. U narednom periodu sledi priprema zemljišta za setvu, jesenju setvu zimskih lukova, sa kojom treba započeti u trećoj dekadi avgusta, prve polovina, prve dekade septembra meseca, zatim setva za proizvodnju rasada salate, za sadnju na otvorenom polju, ali različitim oblicima i tipovima zaštićenog prostora bez dodatnog zagrevanja i moguće je setva semena spanaća za zimsku proizvodnju i na otvorenom polju i različitim oblicima i tipovima zaštićenog prostora. Do kraja sedmice očekuje nas slično vreme, oblačno kišovito i sa nižim temperaturama od uobičajenih za ovo doba godine. Sutra i u četvrtak očekuju nas nešto veće količine padavina. Do kraja sedmice uglavnom oblačno sa povremenim i mestimičnim padavinama. Nešto hladniji dan je u narednih 5 dana, bit će četvrtak i nedelja sa maksimalnih 22, odnosno 23 stepena, dok će najtoplija biti sreda, petak i subota sa maksimalnih 25. A Republički hidrometeorološki zavod Srbije upozorio je danas da sutra i preko sutra na teritoriji cele Srbije očekuje se lokalno veća količina padavina. Veće količine kiše mogle bi usloviti i povišene vodostaje sa pojavom lokalnih izlivanja. Hladnije vreme tokom čitave sedmice, a u naredna dva dana maksimalne temperature u Srbiji u intervalu od 12, koliko nas očekuje na Kopaoniku, do maksimalnih 26, koliko meteorolozi predviđaju za Palić. A današnje promenljivo vreme može izazvati tegobe kod većine hronično obolelih osoba, pa se savjetuje redovna terapija i smanjenje aktivnosti. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje, nesanice i nervoze, i to kod svih osjetljivih osoba.